4 sata sam spavao, vrate, po 3-4 sata maksimum. I ovo će postati tradicija, radit ćemo sigurno jednom godišnje. Sljedeći ćemo ako Bog da još bolje prijeti, još jači. Cijeli Balkan uzeli po vas sve, Evropu da nam ostavlja. Hoće je Nuniton, ljudi. Nuniton, broj 3, može da počne na Nuni Live kanalu. Uživajte, ljubim vas, brate. Ćao! Hoće je Nuniton, ljudi.